U Srebrenici je nedavno održan četvrti međunarodni turnir u Kung Fu Wushu sportu Srebrenica Open, na kom je učešće uzelo ukupno 12 ekipa sa oko 120 takmičara iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Opštinu Novi Bečej sada već tradicionalno, na takmičenju Srebrenici predstavila su dva kluba, Klub borilačkih sportova Jedinstvo iz Novog Bečeja i Sportsko udruženje 2. oktobar iz Kumana. Domaći takmičari ove godine vratili su se okićeni zlatnim i srebrnim medaljama uz dva pehara za najbolje takmičare u sopstvenim kategorijama koji su pripali juniorki Milijani Medić i kadetu Stefanu Kimpanovu. Zadovoljan uspehom svojih takmičara u vidu četiri medalje jednog pehara je Siniša Medić, predsednik Kumanačkog sportskog udruženja 2. oktobar. A to su znači Miroslav Tubić koji je po treći put branio zlato i gde ga je odbranio. Milijana Medić gde se borila na dva polja, na light sandi i na full sandi gde je osvojila na lajtu zlato, na fulu osvojila srebro i pehar za najbolju sportistkinju turnira. I na kraju mali, to je za decu bilo, takmičenje Uroš Mučalo gde je osvojio srebrnu medalju. Ja se nadam da ćemo i sledeće godine ići i da ćemo sve to odbraniti. Znači, mislim da smo u pravom svetlu predstavljali opštinu Novi Bečej i naše Kumane i naš klub 2. oktobar. I na kraju bi se zahvalio sponzorima koji su nam pomogli da odemo, Autoprevoz Slavković i Mibax. I gde je ovo Mibax? Prema rečima Radenka Tadića, predsednika Kluba borilačkih sportova Jedinstvo i Srpskog Kung Fu Wushu Saveza, zbog pandemije izazvane koronavirusom, predviđena takmičenja u Turskoj, Svetski kup i Evropsko prvenstvo u Bugarskoj pomerena su, ali se velike nade ulažu u održavanje tradicionalnog takmičenja u Novom Bečeju, koje je zakazano za 18. septembar, ukoliko to dozvole uslovi.